Drvo mira kao simbol sećanja na 78 dana tokom kojih je NATO bombardovao tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, zasađeno je danas u dvorištu osnovne škole 3. Kragujevački bataljon. Ideja je potekla od udruženja boraca Šumadije. Od prošle godine smo krenuli obeležavanje NATO agresije, da se ne zaboravi, da se mi stari prisetimo tih događaja, a ovi mladi i ova naša deca da ne zaborave šta se desilo u prošlosti i da ne dozvolimo da se to desi dalje u budućnosti. Zasađeno drvo, kako je rečeno, trebalo bi da bude podsjetnik na događaje iz 1999. Simbol stradanja jedne generacije, očekuje se, postaće znak sećanja na tragičan period srpske istorije. Da decu u našim nadležnostima prosvetnih radnika podsjetimo šta je se dogodilo sa porukom da se ne zaboravi, a samo drvo ima simboliku, naravno, da se ova događanja nikada više ne dogode. U udruženju boraca Šumadije planiraju da svake godine zasade po jedno drvo. Uz ostalo, taj čin predstavljaće i znak dobre saradnje udruženja sa školom.